Možemo da počnemo. Hvala vam za prisustvo preskonferenciji. Sada će nam se obratiti potpredsjednik Demokratske partije socijalista, dr. Jefte Raković. Poštovani predstavnici medija, zadovoljstvo mi je što ste danas sa vama da prisustvujete preskonferenciji koja je posvećena konferenciji koju je danas održala Demokratska partija socijalista, čija je tema bila COVID-19 struka, a ne politika. Možda će nekom biti iznenađenje da politička partija, najveća i najjača u Crnoj Gori, kao što je Demokratska partija socijalista, organizuje konferenciju pod ovim nazivom, gdje se afirmiše prvo struka, a ne politika. Međutim, kada vam kažem da je na današnjoj konferenciji, u zaključci konferencije su prezentovani od strane 137 ljekara Demokratske partije socijalista. Dakle, dovoljno vam govori koliko je stručnosti, koliko je kvaliteta i koliko je relevantnih podataka danas saopšteno na ovoj konferenciji. Kao najjača i najveća partija, zadovoljstvo nam je da imamo u svom članstvu i u svojim aktivnostima broj ljekara veći nego što i pojedine članice trenutne parlamentarne većine imaju i svojih članova, i mislim da se glas takve struke, takvih ljudi koji su ostvareni u svojoj profesiji, koji su univerzitetski profesori, koji su ostvarili svoja profesionalna dostignuća i u Crnoj Gori i širom Evrope i svijeta, moraju da se čuju i moraju da budu upućene ne samo stručnoj javnosti, nego i građanima Crne Gore. Pročitat ću vam sada zaključke konferencije koja je okupila, moram reći, ne samo predstavnike Demokratske partije socijalista. Imali smo i drage goste iz tradicionalno koalicionih partija koji su ranije i činili vlast zajedno sa Demokratskom partijom socijalista. Dakle, sa nama su bili i predstavnici Socijaldemokratske partije, socijaldemokrata, bili su predstavnici Bošnjačke stranke i predstavnici manjinskih partija. Učestvovali su, dali su svoj doprinos konferenciji i na kraju smo zajednički došli do zaključaka. Dakle, zaključci konferencije COVID-19 struka, a ne politika su sljedeći. Potrebno je donositi epidemijske mjere u skladu sa strukom. Dakle, po preporukama Instituta za javno zdravlje, kolegijuma epidemiologa i drugih stručnjaka koji su direktno vezani za borbu protiv COVID-19. To je ono što smo još ranije isticali i u više navrata pokazali da imamo u praksi nove vlade i novih zdravstvenih politika Crne Gore da se riječ struke apsolutno ne poštuje, nego da su važnije neke političke i lični interesi nego interesi struke. Neophodna je veća promocija vakcinacije, da se jasno definiša kampanja i budžet i uslovljena preporučenost za određene kategorije stanovništva u skladu sa profesijama i u skladu sa starosnim grupama. Potrebno je jasno definisati upravo ove uslovljene preporučenosti. Ono što se ne zna i ono što se dobro zna, a ono što se ne preporučuje građanima Crne Gore, vjerujte, dakle, u ovom trenutku treba da zna da 290.000 građana Crne Gore čeka da se razboli. Dakle, imamo 290.000 građana Crne Gore koji nisu vakcinisani i to je jedan od potpunih poraza projekta masovne vakcinacije. Dakle, da li da čekamo ili da preduzimamo mjere da sprečavamo epidemiološku katastrofu koja nas je obilježila kao crnu epidemiološku tačku Evrope. Povećati nivo testiranja u skladu sa preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, u skladu sa preporukama najeminentnijih evropskih i svjetskih instituta koji se bave kontrolom epidemije, potrebno je povećati nivo testiranja u trenucima kada se epidemija ne kontroliše. Postoje jasni procenti i podaci koji pokazuju kada se epidemija ne kontroliše. Jasno nam je da je u Crnoj Gori se epidemija odavno ne kontroliše, prema tome potrebno je povećati nivo testiranja. Bolje je planiranje i upotreba ljudskih resursa. Vidimo na koji način dolazi do migracije ljudskih resursa, doktora, zdravstvenih radnika. Potrebno je napraviti jasan plan i danas smo čuli na konferenciji koju smo organizovali na koji način bi to trebalo uraditi.
unaprijediti postojeće protokole liječenja pacijenata kako bi liječenje bilo u skladu sa aktuelnim preporukama. Potrebno je, dakle, imati jedan jedinstveni protokol liječenja na nivou Crne Gore. Danas smo čuli iskustva iz različitih bolnica u Crnoj Gori, iz različitih zdravstvenih ustanova, gdje se ljekari ne suočavaju sa jedinstvenim protokolom liječenja. Mislim da to u Crnoj Gori ne smije da bude prisutno i ne smijemo da dozvolimo da kvalitet zdravstvene zaštite bude različit u različitim dijelovima Crne Gore. I isto tako potrebno je omogućiti dostupnost lijekova u skladu sa ovim protokolima. Dakle, imamo protokole koji su danas prilagođeni aktuelnim svjetskim protokolima i vodičima, ali nemamo ih implementirane u svim zdravstvenim ustanovama u Crnoj Gori, da ponovim. A ono što je još gore, u tim protokolima, iako bismo ih implementirali, nemamo lijekove koji su dostupni u zdravstvenom sistemu Crne Gore. Dakle, ti lijekovi nisu skupi. Čuli smo danas koliko se kreću te cijene u rasponu i zdravstveni sistem je u obavezi da nabavi lijekove koji spadaju u tu grupu, dakle da omogućimo svim građanima Crne Gore liječenje kako je danas omogućeno u razvijenim evropskim zemljama. Zaustaviti manipulacije podacima. Dakle, podaci koji se saopštavaju, procenti, statistički podaci, apsolutno ne odgovaraju realnom stanju. Koriste se statističke i drugi epidemijski pokazatelji koji ne oslikavaju realno i pravo stanje. O ovim i o drugim manipulacijama čućete kasnije od docenta Elvira Zvrka i koji će ih na jedan pravi i jasan način prezentovati javnosti. Dakle, javnost mora da bude jasno informisana kakva je trenutna epidemijska situacija, šta se preduzima i moramo znati zbog čega nas drugi karakterišu kao crnu epidemiološku tačku Evrope. Ne izigravati sugrađane, ne izigravati građane Crne Gore, mjere moraju potpuno jasno da važe za sve. Dakle, ne mogu se kažnjavati neko i privrednici i sugrađani naši dok funkcioneri krše mjere i bivaju nekažnjeni. Ukoliko postoje kaznena politika za mjere koje se ne poštuju u COVID-19, a moraju da postoje u svakoj državi koja vodi računa o sebi, naravno prvo mora da se počne od onih koji donose te mjere, a svjesno ih krše i poručuju građanima na taj način da i oni ne poštuju mjere. Sačuvati škole, fakultete i ustanove socijalne zaštite kao ustanove minimalnog rizika za širenje epidemije. Vidite i sami kakva je situacija u našem obrazovnom sistemu. Kako nastavnici, profesori i drugi zaposleni u obrazovnom sistemu obolijevaju iz dana u dan, kolika su transmisije i širenje epidemije u ovim institucijama. Dakle, to se mora pod hitno zaustaviti. Demokratska partija socijalista i naš stručni tim, posjetit ću vas, u avgustu, dakle prije početka školske godine, predložilo je mjere od kojih nijedna nije ispoštovana. Počevši od mnogo češćeg testiranja zaposlenih i učenika i đaka i onih koji pohađaju obrazovne ustanove, po primjeru zemalja Evropske unije, isto tako bilo je i preporuka za prečišćivače vazduha koji se također primjenjuju u razvijenim zemljama kojima je dokazano da se mjere širenja epidemije na taj način sprovode na efikasniji način i sprečava se širenje i transmisija virusa. Zaustaviti revanšizam i nasilje u struci. Čuli smo danas mnogo primjera, danas od ljekara koji su se uključili u rad konferencije. Zaključili smo da je preko 100 ljekara u Crnoj Gori smijenjeno sa direktorskih i načelničkih pozicija isključivo zbog toga što su pripadali jednoj političkoj opciji ili su pripadali nekoj drugoj vjerskoj zajednici. To je nedopustivo u zemlji kakva je Crna Gora i kakva pretenduje da bude i naravno da se to mora zaustaviti. Stručnost i znanje mora biti kvalitet u zdravstvenom sistemu. Drugi kvalitet ne smije da postoji i druge preporuke ne smiju da postoje. Isto tako vidimo u nedostatku kadra, kakav čujemo iz dana u dan da je prisutan u liječenju protiv COVID-a, veliki broj danas naših kolega, ne veliki, nego određen broj kolega se i javio i koji je ostao i bez posla i do dan današnjeg još uvijek nema zaposlenje u zdravstvenom sistemu.
S druge strane, više puta ponovljeno i ono što želimo da istaknemo, jedan ogroman napor koji zdravstveni radnici i svi zaposleni u zdravstvenom sistemu Crne Gore daju na suzbijanju COVID-19 i uopšte za funkcionisanje zdravstvenog sistema. Mislim da se mora adekvatno vrednovati rad zdravstvenih radnika koji jesu najbolji dio zdravstvenog sistema i oni su neuporedivi u odnosu na one koji ga vode i ni u jednom trenutku, ni jedna paralela između te dvije kategorije ne smije da bude povučena. Dakle, ne gaziti struku, ne gaziti medicinu, nego upravo afirmisati. To jeste poruka i to jesu zaključci današnje konferencije. Kao što vidite, isključivo stručni zaključci, odnos prema struci, odnos prema problemu kakav je trenutno u Crnoj Gori, tim Demokratske partije socijalista, počevši od ovih 137 doktora, zajedno sa mnogo, naravno, većim i širim timom koji imamo u svom sistemu, vrijedan je i kadar je da ponudi rešenje ovakvih problema. Prema tome, naravno, da ćemo sve zaključke proslijediti relevantnim adresama. Da li će oni stići da ih analiziraju, da li će biti vremena, odnosno da li će biti u vladi do tada, to je potpuno jedno drugo pitanje. Vjerovatnije da ne, nego da hoće, ali makar će imati na stolu, ukoliko naravno ugrabe prije aktuelnih političkih dešavanja, da ih razmatraju. Na kraju, kao odgovorna politička partija, i kažem vam sa direktnim i stručnim prijedlozima i konkretnim prijedlozima struke kojima smo danas izašli, nismo mogli a da ne zaključimo na kraju da ostavka ove vlade i Ministarstva zdravlja može biti jedino i spasonosno rešenje za zaustavljanje katastrofalne politike koju vodi ova vlada u oblasti zdravlja. Toliko od mene, ja dajem riječ uvaženom kolegi, docentu Elviru Zvrku, koji je član Komisije za zdravstvo Demokratske partije socijalista, da vam se jaka impresija sa današnje konferencije. Hvala vam. Zahvaljujem potpredsjedniku. Uvaženi predstavnici medija, koristim priliku da vam se i ja zahvalim za to što pratite aktivnosti Demokratske partije socijalista. Kao što ste već čuli, povod za naše današnje obraćanje jeste upravo završena konferencija o COVID-u, čija je glavna poruka struka, a ne politika. Demokratska partija socijalista je proevropska partija koja inicira, otvara, ali i nudi rješenja za najsloženija pitanja u društvu. A ono što je globalni izazov, dakle ne samo izazov Crne Gore, jeste pandemija. Srećemo se sa različitim izazovima i jedna ovakva konferencija jeste bila potrebna. Kao što ste čuli, uključen je bio veliki broj ljekara, članova Demokratske partije socijalista u pripremi konferencije, u dostavljanju svojih mišljenja, a nažalost nismo mogli sve danas da ih ugostimo u plenarnom radu konferencije zbog poštovanja epidemioloških mjera, ali smo nastojali da sve konstruktivne predloge i instrukcije uvažimo. Ono što je moj zadatak, da tako kažem, jeste da u određenoj mjeri prenesem refleksije sa same konferencije. Dakle, već smo čuli u izlaganju potpredsjednika Erakovića da je Crna Gora danas crna epidemiološka tačka u Evropi kad govorimo o COVID-u. Crna Gora je na drugom mjestu u svijetu po broju zaraženih preračunato, naravno na milion stanovnika. Imamo u apsolutnom broju više oboljelih od početka pandemije nego, na primjer, jedna Kina ili Australija. Kad govorimo o smrtnosti, Crna Gora je na četvrtom mjestu u svijetu po broju umrlih, po stopi umiranja, dakle preračuna opet na milion stanovnika, a koliko god se pokušavala da sakrije ta situacija, podaci su neumoljivi i oni govore da smo danas bilježimo crne rekorde i na drugom smo mjestu u Evropi po umiranju u 7, odnosno u 14 dana. Dalje, ono što je recimo jedan jasan pokazatelj da je Crna Gora u katastrofalnoj situaciji jeste poređenje na primjer sa Luksemburgom.
Pošto imamo približno jednak broj stanovnika, razlika je kad govorimo o COVID-u tada u Crnoj Gori mi imamo 1100 više umrlih nego Luksemburg. Više razloga naravno koji su vodili ovakvoj katastrofalnoj situaciji. Jedan od svakako razloga jeste i nekompetentnost, a onda pokušavanje da se manipulacijom podacima, da kažemo, prikrije stvarnost i uljepša slika koja se šalje građanima. Tu možemo navesti primjer testiranja. Svjedoci smo da posljednjih dana se uporno insistira na podatku da Crna Gora testira 4 puta više nego tokom prošle godine i to jeste činjenica koja je tačna i ona nas raduje da se testira više i to je bilo za očekivati s obzirom na više faktora koji su doveli do toga. Međutim, ono što nismo čuli jeste da, na primjer, Austrija testira 27 puta, Slovačka 23 puta, Kipar, na primjer, 17 puta više nego prošle godine i pokazalo se da zapravo analizom podataka da mi u Crnoj Gori ne testiramo dovoljno. Svima je već dobro poznato, pandemija dugo traje, da ukoliko je udio pozitivnih nalaza više od 5%, ta država ne kontroliše epidemiju. To su kriterijumi Svjetske zdravstvene organizacije. Ukoliko epidemija nije pod kontrolom, optimalan broj nalaza koji se rade u toku dana trebalo bi da bude takav da udio pozitivnih nalaza ne bude preko 10%. U Crnoj Gori posljednjih skoro 2 mjeseca udio pozitivnih nalaza se kreće između 12 i 18%. Dakle, evidentno da je potrebno raditi 1500 do 2000 testova svakodnevno više kako bi se otkrivao što veći broj zaraženih koji jesu u populaciji i kako bi se epidemija stavljala pod kontrolu. Sljedeći jedan primjer neefikasnosti ovakvog sistema jeste upravo primjer vakcinacije. Jasno je da je vakcinacija put koji vodi ka normalizaciji života i definisano je, su kriterijumi za dostizanje kolektivnog imuniteta koji kažu da je potrebno 75% građana minimum da bude vakcinisano da bi mogli govoriti o kolektivnom imunitetu. U Crnoj Gori masovna vakcinacija je počela početkom maja, tada smo imali optimistične najave da će 30% građana biti vakcinisano do sredine juna i da ćemo ući u bezbjednu turističku sezonu. Međutim, taj procenat od 30% vakcinisanih dostigli smo tek 2. septembra, dakle skoro 3 mjeseca kasnije. Danas smo na 36% tačnije i ono što je zabrinjavajući podatak jeste da smo na 95. mjestu u svijetu po tom procentu vakcinisanih građana. Još jedan vid manipulacije jeste taj da u želji da se predstave što veće brojke građanima, plasiraju se podaci o građanima koji su primili prvu dozu, pa onda o punoljetnim građanima koji su primili prvu dozu, pa je taj procenat preko 50%, a zapravo se postiže kontraefekat jer se javnost na neki način uljuljuška, stiče se lažna sigurnost, pa dobro, evo imamo dosta vakcinisanih, možda i ne moram ja da se vakcinišem, a zapravo ono što je jedini relevantan parametar, međunarodno prihvaćen i uporediv, jeste procenat ukupno vakcinisanog stanovništva. Govorili smo o nepoštovanju mjera, nepoštovanju struke i preporuka Instituta za javno zdravlje o kontroli granica, pa je dokumentovano da je Hrvatska imala stroge kriterijume za ulazak u svoju državu tokom turističke sezone, a prihod će im biti na nivou 90% u 2019. I znamo kakva je situacija kod nas i da sada plaćamo cijenu takozvane brutalne turističke sezone. U zaključku bih istakao i ono što je već naglasio dr. Eraković, dakle, bitno je obraćati se građanima sa jasnim, tačnim, provjerenim i nedvosmislenim informacijama kako bi se sticalo povjerenje, ne mogu se donositi mjere, a onda se poslije par dana od donosioca mjera te iste mjere kršiti, jer na taj način se gubi povjerenje kod građana i u poštovanje mjera i u proces vakcinacije i to vodi jednoj ovakvoj katastrofalnoj epidemiološkoj situaciji kakvu imamo. Evo, ja se u ovom trenutku zahvaljujem za pažnju i spremni smo za pitanje. Hvala doktorima Zvrku i Rakoviću. Kao što je rekao
uvaženi doktor Zvrko, sada možete postavljati pitanja, ali shodno našem korektnom dogovoru, našem sam vam zahvalan, pitanje samo u okviru teme preskonferencije. Hvala.